poštovani sugrađani, uvaženi gosti. Veliko mi je zadovoljstvo da otvorimo u godišnje državno prvenstvo broni u kulinarskim kategorijama u organizaciji Udruženja šefova Crne Gore. Učešćem najboljih kuhara iz regiona, takmičenje ima internacionalni karakter sa ciljem da se afirmišu gostiteljska zanimanja, razmijene su stručna znanja i iskustva, kao i da se predstave nove tendencije i moderne tehnike rada u gastronomiji. Iz godine u godinu prvenstvo dobija na kvalitetu i raznovrsnosti, obzirom da učestvuju predstavnici renomiranih hotelskih kompanija i ugostiteljskih objekata visoke kategorije. Podrška opštine Budva ni ovog puta neće izostati. U pitanju je ne samo promocija našeg grada, već je ovaj događaj nacionalnog interesa za Crnu Goru, koja je u svijetu prepoznata kao atraktivna turistička i gastronomska destinacija. Proglašavam ovo prvenstvo otvoreno.